Hiljadu dana od prvog okupljanja na trgu Krajine, grupa Pravda za Davida planira da obilježi mirnom šetnjom od mjesta na kojem je pronađeno tijelo ubijenog Davida Dragičevića, pored institucija za koje članovi ove grupe vjeruju da su krive jer nema rezultata istrage, podnijeli su zahtjev Ministarstvu unutrašnjih poslova za odobrenje javnog skupa. Po peti put sam ja lično na svoje ime uputila zahtjev. Ovaj put razlog je znači hiljadu dana tačno je u subotu. Zahtjev smo predali za mirnu protestnu šetnju koja bi se održala u petak sa početkom 18 časova. Znači start bi nam bio Ušće, tamo gdje je pronađeno beživotno Davidovo tijelo. Ruta kretanja bi bila, da kažemo, pored institucija MUP, pa ovdje do tužilaštva. Policija je prethodna četiri zahtjeva za mirnim okupljanjem koje je podnijela Merlina Ivić odbila, uglavnom pozivajući se na bezbjednosne procjene. Moram da naglasim da su svaki put oni mene pozivali na razgovor da nam ponude park Mladen Stojanović, što smo mi svaki put i to da naglasim odbili iz prostog razloga što smo mi kao članovi neformalne grupe Pravda za Davida isključivo vezani za neke, ajde da kažemo tako, lokacije koje su vezane za slučaj Davida Dragičevića. Advokat Jovana Kisin podsjeća da je pravo na mirno okupljanje i iznošenje stavova ustavom zagarantovano pravo. Ona tvrdi da je MUP do sada odbijao zahtjeve za odobravanje mirnog okupljanja pod neutemeljenim izgovorima, kao što su mogućnosti incidenata i slično. Podsjeća da je policija čak u prethodnim odbijanjima navodila neistine da su neki od organizatora pod istragom ili da imaju krivične prijave. Sama činjenica da neko želi da javno iskaže neko svoje nezadovoljstvo ili kritiku apsolutno ne znači da to predstavlja bilo kakvu opasnost po bezbjednosti ili narušavanje javnog reda i mira. Upravo su to bili i najčešći, odnosno osnovni glavni razlozi u kojima je MUP i u prvom i u drugom stepenu odbijao podnesene zahtjeve. Ministarstvo unutrašnjih poslova i Banjalučka policijska uprava nisu odgovorili na naša pitanja koja se tiču novog zahtjeva za mirnom šetnjom građana. Građani su hiljadu dana protesta planirali da obilježe u petak 18. decembra.